औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद. Draga braćo i sestre, danas ja ću odgovoriti za neka od pitanja u Isa a.s. Jedna naša sestra, ona pitala par pitanja vezane Isa a.s. Pošto nama je jasno, većina muslimana, oni čekaju za drugi dolazak Hazreti Isa a.s. Prema časnom Kur'anu i prema časni poslanik sallallahu alaihi wasallam, kako je bio rečeno, taj drugi dolazak neće biti od iste osobe kao taj čovjek Isa a.s. koji je bio poslanik prije Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nego bio rečeno da će pojaviti taj čovjek među muslimanima, jedan od sledbenik časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Tako je ovo pitanje, tako se glasi: ako se smatra da je Isa a.s. živ i u časnom Kur'anu se kaže da je pečet poslanika Muhammed sallallahu alaihi wasallam, onda koji poslanik ima pravo nad časnim Kur'anom, da li živi ili smrtnik poslanik, i da li smije jedan musliman da ima ovakvo mišljenje kojim spušta status časnom poslaniku Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ako se tako misli da u vrijeme potrebe, kada je bio potreba da pojavi jedan poslanik među muslimanima i da završi jedna reforma, i ako je Allah imao taj plan i Allah znao da će jednog dana biti potreba da završi reforma među muslimanima, i ta reforma ne može se dogoditi bez jedan poslanik, i onda koji poslanik ima više pravo da završi taj reforma? Ako ne može da pojavi novi, onda među starijim poslanicima ko ima pravo? Ako mi vjerujemo da ovo stvar jedino može da završi Hazret Isa a.s. koji je bio prethodni poslanik od časnih poslanika, onda ovo vjerovanje pravi manje statut za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Pošto mi u Ahmadija džemat, mi vjerujemo, ako bi bio potreba da pojavi jedan poslanik od među starijim poslanicima, onda to treba bude samo časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Muslimani, oni čekaju dolazak za Hazret Isa a.s. Ali kako bio rečeno na ovo pitanje, ako se smatra da je Isa a.s. živ, ovo sam odgovorio. Ali šta se tiče stvarnost, časni Kur'an ima nekoliko ajet koje govori Isa a.s. je umro. Naprimjer, jedan ajet se kaže: a Muhammed je samo poslanik. Zaista prije njega su prošli umrli poslanici. Ako on onda umre ili bude ubijan, zar ćete se vi okrenuti natrag? Ovdje Allah kaže Muhammed je samo poslanik. I kada se kaže on je samo poslanik, i šta se dešava sa poslanikom, onda kaže prije njega
su prošli svi poslanici. Ako mi kažemo Muhammad je poslanik, on će umrijeti, a prethodni svi poslanici, oni su bili samo poslanici, nisu imali nešto više statut od poslanika. Ako se dešava smrt, ako smrt se pogodi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i tako je taj smrt pogodila kod ostali poslanici. I ovdje Allah nije rekao osim Isa alaihi salam, i to sam dao samo jedan primjer. Inače, običani Mesija alaihi salam napisao 30 ajeta iz časnih Kurana koje jasno govori da je Isa alaihi salam umro. Mi ćemo kasnije objasniti ako je on umro, onda zašto je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam govorio za dolazak običani Mesija alaihi salam. Prvo ja ću reći par hadis. Časni poslanik sallallahu alaihi wasallam je rekao kako ćete biti kada se sin Marijemin pojavi među vama i on će biti vaš imam između vas. I taj je sin Marijemin, časni poslanik kaže, on će biti vaš imam između vas. Neće biti neki stranac, neće biti neka druga osoba. I na drugo mjesto poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, upravo je moguće da onaj koji živi može susresti Isa, sina Marijeminog, koji je Mahdi i sudija. On će slomiti križ i ubiti svinju. Ovdje je ovo sve stvari koje su rečeno, ako uzimamo doslovno, kao Isa alejhi salam, ako je poslanik kaže, onda mora da bude taj osoba, onda ostali stvari treba da bude isti. I isto je on kaže koji je Mahdi, znači Isa i Mahdi je jedna osoba. Ne može da tražite dvije osobe. I onda kaže on će slomiti križ. I onda ovo treba da bude isto ovo doslovno značenje. Da Isa kada dođe, ako bi on rekao ja sam taj Mesija, vi čekate mene, hajde vas sada uputim, i neko bi rekao, ako si ti Isa, časni poslanik, rekao ti treba da slomiš križ. Vidiš koliko postoji križovi u svijetu. Na svaki dom i na svaki grad i na svako mjesto, na svakve crkve. I onda šta bi on radio? On bi šetao mjesto do mjesto, kuća do kuća, grad do grad, da bi slomio križ. I ako bi uspio, koliko vremena mu je potrebno? I drugo, ljudi bi napravili ponovo. Ovdje je metafor, ovdje ima poruka. I dalje se kaže i ubiti svinju. Svinje Allah je stvorio. I nama je samo zabranio da ne smijemo da jedemo. Ali kako je moguće da jedan Božji poslanik dođe i njegova zadatak je da on slomi križ i on ubije svinju. I koliko postoji onda svinju u svijetu. I on ide forme do forme, na razno mjesto, i samo da ubijaju, da ljudi ne bi imali nešto za jest. Ovdje je bio poruka da za Isa alejhi salam bio rečeno da će doći Isa među muslimanima, ne neka stara osoba, ne prethodni poslanik, nego jedan poslanik koji će pojaviti među muslimanima. I on će dobiti ime Isa zbog sličnosti. Kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima sličnost sa Hazret Musa alejhi salam. Časni Kuran govori, zaista mi smo poslali među vama poslanik i kao smo poslali poslanik kod Firaun. I taj je bio sličnosti. Na kraju je umat od Musa alejhi salam se pojavio Mesija, Isa alejhi salam. I onda bio rečeno da će na kraju umat od Muhammad sallallahu alejhi ve sellem
pojaviti jedan Mesija ili on će biti dio od umata od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I on će dobiti taj statut da Allah njega podariti taj služba da on postane poslanik nad Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I zato časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadis u Muslim 4 puta on rekao taj Isa, taj Mesija koja će pojaviti među muslimanima, on će biti Božji poslanik. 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 I onda Allah kada nekome ovo nazove poslanik, ovdje je, znači Allah njega poslao i zato je on poslanik. I običajni Mesija alejhi selam kaže: o ljudi, ja sam Muhammadi Mesija i Ahmad Mahdi. Bog je zaista sa mnom od mog djetinjstva do smrti. I tako Allah ispunio ovo obećanje. Ali pošto ovi većine hođe sada, oni su tako napravili i tako su vodili ovo predmet da ljudi samo slušaju bajke. Jedan razumni čovjek ne može da prihvati takvo vjerovanje da je Allah uzdigao Isa alejhi selam tjelesno na nebu. Ne postoji nigdje u časnom Kuranu, ne postoji ne jedan hadis gdje je bio rečeno da je Allah uzdigao Isa alejhi selam na nebu. Samo je rečeno da će pojaviti Isa među vas i on će biti vas imam između vas. I zato ovakvo vjerovanje pravi manji statut za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kako naši ovi muslimani imaju. I zato naša poruka je da nemoj da više čekate. Allah poslao imam ovog doba, Allah poslao poslanik ovog doba, Allah poslao običanog Mesija alejhi selam ovog doba. Neka vi provjerite i treba da prihvatite. Sljedeće pitanje: ako se smatra da je Isa alejhi selam živ i ako on sam u časnom Kuranu kaže da ga je Allah dželle šanuhu usmrtio i znam da ga je Allah dželle šanuhu poslao Jevrijama i to ne svima, ona naša sestra kaže: mene je jasno kada pročitamo časni Kuran da Allah poslao Isa alejhi selam među Jevrijama. To je bio njegova služba. A časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslat cijelom čovječanstvu. Ali svi znamo i tvrdimo da je on umro. Onda koje vjerovanje treba da pratimo? Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem koji nam je prenio uputu za islam ili Isa alejhi selam koji nije bio musliman. Znači, sutradan kako oni muslimani čekaju dolazak Isa alejhi selam sa nebu, onda ona pita, pošto je Isa alejhi selam bio Božji poslanik prije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dolazio prije 600 godine i onda on nije musliman. Taj islam koji je prenio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio, to je počeo sa njegov dolazak. I onda ako on dođe da li mi slijedimo njega ili slijedimo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Kao sam prije rekao da je Isa alejhi selam je umro i ne može da on sada dođe, pošto nije nikad otišao tjelesno na nebu. Njegova duša otišla kao duša od ostalih poslanici. Časni Kuran govori za Isa alejhi selam i za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I za Isa alejhi selam časni Kuran kaže: "Va rasulan ila bani Israil", i poslanik djece Israilovi. Kada se kaže djece Israilovi, to je se govori
za židovi, ovi 12 plemena Bani Izraila. I prema njima Allah poslao Hazreti Isa a.s. I Islam i časni poslanik sallallahu alaihi wasallam je za sve nacije, za širom svijetu. I zato ako Isa a.s. sada dođe, njegova služba koje Allah njega dao ograničuje njega prema Izraelčanima, prema jedna nacija. I za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam časni Kur'an kaže: Kul ja ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a lillazi lahu mulku samawati wal ard. Ti reci, o ljudi, u istinu sam ja poslanik svima vama od Allaha. Surat Al-Araf 159 ajet. Onda na drugom mjestu surat Saba 29 ajet Allah kaže: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. A mi smo tebe poslali samo kao donosioca radosnih vijesti i kao upozorivač za sve ljude. Za časni poslanik Allah kaže: tebe sam poslao za sve ljude. Ali većina ljudi ovo ne zna. Za Isa a.s. kaže: poslao sam prema jedan narod. Za časni poslanik Allah kaže: poslao sam prema ovo svijet. I zato nema mjesto za Isa a.s. da on bude poslanik među muslimanima. Njegova služba je bila druga. On završio svoj zadatak i on umro prirodnom smrću i otišao kod Boga. I nema sada više povratak sa tjelesnom. I ovi muslimani, ovi hođe koji su tako napravili ovo bajke, i to su takvi vjerovanje, takvi stvari koji razum odbija da prihvati. I ovakvi vjerovanje, kao pričat ćemo kasnije za Dajjal, oni su napravili kao onda religija postane kao ljudi smijaju da vidite kakve bajke oni imaju. To nema nikakva veza sa stvarnost. Znači, oni sami su krivi da ovi preskazanje koji imaju uzvišene značenje, da oni pravi mit smijevanje. I zato ovo bi odgovor u tome. I sada sljedeće pitanje je: ako se smatra Isa a.s. živim, a časni poslanik sallallahu alaihi wasallam mrtav, da li na ovaj način vjerovanje dovodi do toga da je nivo Isa a.s. veći od časnog poslanika Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Da, ovo sam već odgovorio za prethodne pitanje, da je tako se onda izgleda. Ako mi vjerujemo na ovaj način, onda statut Isa a.s. se poveća. I ovo je taj stvar što i kršćani koristili protiv muslimana. I mnogi muslimani, oni su prihvatili kršćanstvo u Indiji prije dolazak običani Mesija a.s. Pošto kršćani su rekli: vi vjerujete da je Isa a.s. je živ, vi vjerujete da je časni poslanik Muhammad sallallahu alaihi wasallam je umro, vi vjerujete da muslimanima je potrebno jedan poslanik i vi očekujete da taj poslanik će biti Isa. Onda sami recite po potrebe, kada je bio potreba, Allah odlučio da opet pošali natrag jedan poslanik, onda sada bio izbor među Muhammad sallallahu alaihi wasallam i među Isa alaihi salam. Pošto nemamo ni jedan takvi primjer u svijetu da je jedan poslanik ponovo došao. Isti poslanik došao, nema ni jedan primjer, ali sličnost postoji. I onda oni kršćani su rekli: i onda Allah prema vaš vjerovanje Allah odlučio
da treba Isa vrati i on vodi vas. I on vas vodi da izađete od ovo smutnije, od probleme. Izvinite. Onda, zašto vi sačekate njegov dolazak? Njegova religija postoji. Njegova poruka je tu. Onda neka prihvatiti njega sada. Znači, muslimani nisu svjesni koliko ovo takva vrsta vjerovanje oni su napravili manje statut za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem umjesto Isa. Ali mi u Ahmadija džemat mi vjerujemo da je ovo je velika katastrofa kod ostalih muslimana. Takva vjerovanje. I oni su mnogo pogrešili i pogotovo najveći krivnja leži na leđa od hođe, ovo vjerske vođe. Pošto oni su bili ti koji su trebali da shvatili ovo Božje poruka. Pošto preskazanje za dolazak, za nekoga dolazak, uvijek imaju neka poruka. Ako uzimamo doslovno, onda mi imamo primjer. Primjer od Židova. Oni su čekali od 2000 godine i do dan danas oni čekaju za dolazak Mesija. Oni su odbili Hazreti Isa alejhi selam kao Mesija. Za Isusa oni su odbili. I oni smatraju njega kao jedna lažna osoba nauzbila. Ja sam pričao jednom sa jedan Jevrije i meni on tako govorio. I on rekao da oni čekaju Mesija. Pošto ovi Židovi imaju isti vjerovanje kako današnji muslimani. Imaju neke svoje priče, neke svoje bajke da treba da pojavi nekoga sa nebu i onda čekaju, prolazi nekoliko generacija, a nisu vidjeli stvarnost za ovo predskazanje. I muslimani sada slijedi nastupa od Jevrije, od Židovi. I imaju isto vjerovanje. I najveća krivnja što je Allah rekao i stavio na leđa od Židovi da oni su odbili svoj Mesija. I ovo muslimani su sada radili. I oni su odbili svoj Mesija. I posljedice sada su jasnije. Mi vidimo kakva stanje imaju muslimani sada. Na koje stanje oni živi. Nemaju dobrote, nemaju mir, nemaju harmonije, nemaju napredovanje. Oni su baš sada nazad od ostalih svjetskih nacije. I razlog je da Allah poslao svoj blagodat i oni su odbili. I sada to su posljedice u tome. I zato neka Allah uputi naša braća muslimana da oni shvati da ovo predskazanje imaju poruka i Allah već ispunio ovi predskazanje. Allah već poslao obećanog Mesija alejhi selam i njegova zajednica već postoji sada u širom svijetu i oni su napravili takvo vjerovanje kao da kada Isa dođe, on će slomiti križ, ubiti svinju, on će voditi kao rat i on brzo on će dobiti pobjeda za islam. Ali Allah napravio takav zakon da bez žrtvovanja nema neki uspjeh. To smo vidjeli kroz život časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kako oni, njegove sledbenice, oni su žrtvovali radi islam, dali su život. I bili su progonjeni, morali su napustiti svoje domovi. I opet ovi nevjernici nisu ostavili ni u miru, u Medina. I onda poslije
ovo žrtvovanje i onda na kraju je Allah podario ni pobjeda kada oni su promijenili sebi. Allah kaže, Allah ne promijeni stanje jednog naroda dok oni ne promijeni sebi. Muslimani, dok oni ne promijeni sebi, ne može da Allah promijeni njihovo stanje. I zato, kao istinski musliman, vi treba da razmislite o tome, od više stoljeća koristite ovo recept, da Isa je živ, Isa je živ, kad on dođe, onda on će nas osloboditi od probleme, kada on dođe, mi ćemo biti jači, kada on dođe, mi ćemo biti najbolje, mi ćemo nadvladati u svijetu. Ali Isa je već došao. Božji poslanik, Hazret Mirza Ghulam Ahmad alaih salam već došao i prošao. I njegova zajednica, njegova poruka postoji za vas. Ako dalje odbijete, onda posljedice vi gledate. Alhamdulillah, Ahmadi muslimani koji su prihvatili poslanikovog doba, običani Mesijavo doba, oni su sretni. Ali oni koji su prihvatili, oni su dužni da napreduju, da drži taj učenje. Zato što ako mi, Ahmadi, ne držimo učenje od časni poslanik i od časni običani Mesija alaih salam, onda mi ćemo biti isto krivi. Neka Allah nama tako uputi da mi koji su Ahmadi, mi shvatimo svoju odgovornost i oni koji još nisu prihvatili ovo poruka, neka oni razmisli o tome da ne, običani Mesija alaih salam jednom rekao, ako čovjek ide kod doktor, kod lekar i koristi neki lijek i kada vidi poslije par dana da nema neki efekt, onda on ide opet kod njega da se promijeni lijekovi. I kako je vi od stoljeća imate ista vjerovanje da Isa je živ, on će rešiti naš problem. I nema nikakvi korist. I onda on kaže, hajde, odlučite sada jednom, koristite ovo drugi recept, da je Isa je mrtav, on umro. Onda vidjet ćete koliko vi napredujete, koliko bude bolje za vas. Neka Allah svima nama uputi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.